Iako na pragu ulaska u Evropsku uniju, Hrvatska ne omogućava Srbima upotrebu srpskog jezika i ćiriličnog pisma, navode u Naprednom klubu. Za penzije Hrvatska Srbima duguje oko 900 miliona evra. Od 130.000 registrovanih povratnika, polovina se vratila u Srbiju, jer im, kako piše u izveštaju o pravima Srba u regionu, u Hrvatskoj nisu obezbeđeni osnovni uslovi za normalan život, a ni pravo na povratak imovine. Hrvatska država u poslednje vreme tražila od nekolicine Srba, ne nekolicinog, značajnog broja Srba da plate iznos od 25 do 50.000 evra na račun obnovljenih kuća, pod izgovorom da oni u tim kućama ne žive. Premda to jeste tačno, sporna stvar jeste u tome da Srbi u tim kućama ne žive, jer nije dovoljno za život samo da imate kuću, već je potrebno da imate prateću infrastrukturu, bolnicu, školu, da imate posao, mogućnost da razvijete posao. Ovakva okolnost ne postoji. Od 2 miliona Srba, koliko ih živi u zemljama regiona, čak 3/4 je u Bosni i Hercegovini, uglavnom u Republici Srpskoj. Mnogi ne mogu da ostvare pravo na penziju, jer drugi entitet duguje vladi u Banja Luci 500 miliona evra za penzije i PDV, navodi se u izveštaju Naprednog kluba. Ni odnos prema povratnicima nije bolji. Trećina prognanih izbeglih se vratila u Republiku Srpsku, makar formalno. Takva situacija ni priči nije kad je reč o Federaciji Bosne i Hercegovine i dobar primjer je, evo mi smo to objavili u ovom izveštaju, Republika Srpska u protekle 3 godine uložila 50 miliona konvertibilnih maraka u povratak izbeglih i prognanih na svoju teritoriju, dok je Federacija Bosne i Hercegovine izdvojila 3 miliona koje nije u potpunosti uložila. 200.000 Srba u Crnoj Gori ne može da ističe nacionalne simbole, a u školama im se nameće crnogorski jezik. O lošem položaju svedoče i pritisci na Srpsku pravoslavnu crkvu i njeno sveštenstvo, objašnjavaju iz Naprednog kluba. U Sloveniji, Albaniji, Makedoniji i Mađarskoj sprovodi se ili asimilacija ili potpuno ignorisanje pripadnika srpske zajednice, a najbolji položaj imaju u Rumuniji, zaključuje se u izveštaju.